Kao veoma uticajna, poznata i kontroverzna ličnost 2000-ih godina, za vreme svoje vladavine Slobodan Milošević je uvek imao metu na sebi, počevši od manjih pretnji pa sve do toga da mu je čak u jednom trenutku glava bila ucenjena na čak $5 miliona. U vezi sa tim, da bi se zaštitio, uvek je pored sebe morao da ima svoje lično obezbeđenje, a nekada je to išlo i mnogo dalje, pa ga je u jednom trenutku čuvala i specijalna jedinica MUP-a Srbije. Kako su čuvali Slobodana Miloševića, koliko ljudi ga je čuvalo, gde je boravio, kako se ponašao, na sva ova pitanja odgovaramo upravo u ovom videu. Lajkujte video u znak podrške i podelite ga sa svojim prijateljima kako bi došao do što većeg broja ljudi. Za sve one koji možda ne znaju ko je Slobodan Milošević, a verujem da ih je jako malo, osvrnut ćemo se samo na to ko je zapravo bio Slobodan Milošević. Slobodan Milošević je bio jugoslovenski i srpski pravnik i političar, osnivač i predsjednik Socijalističke partije Srbije, SPS, predsjednik Srbije te predsjednik Savezne Republike Jugoslavije. Rođen je 20. avgusta 1941. godine u Požarevcu, a preminuo je 11. marta 2006. godine u Hagu. Bio je u braku sa Mirjanom Mirom Marković, s kojom je imao 2 dece, sina Marka i ćerku Mariju. Što se tiče njegovog obezbeđenja, nije voleo da se oko toga pravi neki cirkus, što govori u prilog to da je Slobodan Milošević insistirao na tome da se prilikom njegovih odlazaka na posao u predsjedništvo ili tokom putovanja po Srbiji nikada ne zaustavlja saobraćaj ili u pratnji bude veliki broj vozila. Nikada nisu išla više od 2 vozila, odnosno glavno i eskort vozilo. Obezbeđenje nikada nije bilo bahato, a sve se rešavalo na miran i pametan način. Pre nego što bi Milošević stigao na neko odredište, prvo bi stigle operativne jedinice u civilu, raspoređene u blizini ključnih mesta i pratile situaciju. Bili su opremljeni dugim cevima, a sve se to koordiniralo sa drugim službama DB-a, kriminalističkom policijom pa i saobraćajnom policijom. Tako je funkcionisalo sve do kasnih 90-ih. Međutim, kada je 24. marta 1999. godine Međunarodni sud podigao optužnicu protiv Slobodana Miloševića za zloupotrebu položaja, on je dodatno pojačao svoje obezbeđenje. Milošević je u tom periodu boravio u vili Mir, a pored svog ličnog obezbeđenja, takođe ga je obezbeđivala i čuvala specijalna jedinica MUP-a Srbije, kao i gardijska brigada. Vila Mir se nalazila u jednom velikom kompleksu na Dedinju, sa pomoćnim objektima i rezidencijom. Svakog trenutka čitav kompleks čuvalo je preko 40 gardista, odnosno gardijska brigada, koji su tu živjeli i boravili. U vilu Mir niko nije mogao da uđe bez prethodnog odobrenja specijalaca i gardista. Kada bi neko želeo da uđe u kompleks, čovjek koji je na kapiji, uglavnom je to bio oficir, javlja i izveštava telefonom direktno u vilu ko je na kapiji i pita da li treba da ga pusti unutra ili ne. Tek nakon odobrenja iz vile, osoba može ući unutra. Inače, vila Mir u kojoj je Milošević boravio sagrađena je 1979. godine i prvenstveno je bila namenjena Josipu Brozu Titu. Međutim, Tito nikada nije odseo u njoj. Postoje razne glasine da se ispod ove kultne zgrade u ogromnom sefu nalaze izuzetno vredni pokloni koje je za vreme svoje vladavine dobijao Josip Broz Tito. Jedan ključ od sefa ima vojska, a drugi ključ policija. Za ulazak u isti potrebna su oba ključa. Šef Miloševićevog obezbeđenja bio je Senta Milenković, bukvalno Miloševićeva senka dugi niz godina. Milošević nije mogao da krene van kuće dok u Sentinim rukama ne budu svi izveštaji o tome da li su duž uobičajene trase ispražnjeni svi kontejneri, da li ima zastoj u saobraćaju, da li se negde popravlja asfalt, da li je pukla vodovodna cev, bilo šta neobično ili bilo ko sumnjiv. A koliko je Milošević bio oduševljen Milenkovićem, najbolje govori Miloševićeva rečenica koju su svi mediji često navodili. Od ovog čoveka neću se odvajati do kraja života.
Senta Milenković bio je zadužen za Miloševićevu bezbednost još od kraja 80-ih. Prema nekim izvorima počeo je kao kućni čuvar tada 14-godišnjeg Marka Miloševića, postepeno stičući predsjednikovo poverenje, dok drugi navode da je bio jedini koji se dobrovoljno javio da čuva predsjednika. U svakom slučaju, na poziciju iza leđa predsjedniku prispeo je iz posebne jedinice milicije, u kojoj je cijenjen kao jedan od najsposobnijih kadrova. Prvi put je zapažen na Gazimestanu 1989. godine, kada je za vrijeme istorijskog Miloševićevog govora držao ruku na pištolju, a posle toga viđen je praktično na svim mestima na kojima se predsjednik pojavljivao. 7. jula 1997. godine predsjedničkim ukazom unapređen je u generala policije, stekavši time viši čin čak i od tadašnjeg načelnika Beogradske policije. U čuvenoj noći za vreme hapšenja Slobodana Miloševića zanimljivo je to da se Senta Milenković uopšte nije nalazio u Vili Mir. Sada, postoje razne glasine i špekulacije u vezi ovoga. Od toga da je Senta po naređenju morao da se udalji od predsjednika, pa do toga da je bio sprečen iz opravdanih razloga. Podsjetimo, Senta Milenković je preminuo 2016. godine u 61. godini života u kliničkom centru u Beogradu od posljedica svinjskog gripa. Pored Sente, bitne uloge u cijeloj priči imali su i Saša Rudić i Goran Pajić, koji su također bili dugogodišnji članovi najužeg obezbeđenja Miloševića, a svoje uspomene i iskustva iz tog perioda Goran Pajić je pretočio u knjigu pod nazivom Slobodan Milošević – neka druga priča. Goran je u jednom intervjuu izjavio da su za vreme NATO bombardovanja 1999. godine vozili u zastavi 101 po Beogradu, pokušavajući da zavaraju trag jer su imali informacije da neprijatelj preko satelita pokušava da ga locira i likvidira. Mnogi članovi Miloševićevog obezbeđenja navode da je Slobodan Milošević uvek bio smiren i blag prema njima, tako reći prijateljski nastrojen, pa ih je često pozivao i na zajedničke ručkove u svojoj rezidenciji na Dedinju. Kada je bio napet, opustao se uz ruske pesme i pesme Harisa Džinovića. Često su ga viđali zamišljenog kako šeta po dvorištu, a ponekad je znao da napravi i po par puta ceo krug oko rezidencije i zatim ode na spavanje. Sa unukom se često igrao, ali napolju nije voleo da se dugo zadržava pored deteta, jer je znao da je meta. Mariju i Miru su jako retko viđali. Pad Slobodana Miloševića. Za kraj da se osvrnemo samo na kratko na sam pad Slobodana Miloševića i kako se sve okončalo. Demokratska opozicija Srbije je došla na vlast posle izbora održanih 24. septembra 2000. godine i demonstracija od 5. oktobra iste godine. Na talasu obećanja da će sve zloupotrebe i zločini počinjeni tokom vladavine Slobodana Miloševića biti ispitani, a njihovi počinioci odgovarati na sudu. 6 mjeseci posle demokratskih promjena Uprava kriminalističke policije podnela je krivičnu prijavu protiv Slobodana Miloševića zbog osnovane sumnje da je izvršio krivična dela zloupotrebe službenog položaja i udruživanja radi vršenja krivičnih dela određenim saveznim zakonom. Akcija hapšenja Miloševića, koji se nalazio u Vili Mir u beogradskom naselju Dedinje, počela je 30. marta 2001. godine. Američka administracija dala je vladi Srbije rok do 31. marta da uhapsi Miloševića i izruči ga Međunarodnom krivičnom sudu za bivšu Jugoslaviju po optužnici za ratne zločine na Kosovu, objavljenoj 22. maja 1999. godine. Međutim, zbog okupljenih pristalica Miloševića u kući i izvan nje, među kojima je bilo i naoružanih ljudi, sukoba između policije i gardijske brigade Vojske Jugoslavije koja je obezbeđivala kuću, akcija hapšenja je trajala 2 dana. Milošević je sproveden u centralnom zatvoru u Beogradu, gde je bio do 28. juna iste godine, kada je izručen tribunalu u Hagu. Slobodan Milošević je zasigurno, uz Josipa Broza Tita, bio jedna od ključnih uloga na našoj političkoj sceni i neko ko je ostavio veliki trag iza sebe. Možda se njegove ideje nekima nisu svidele, možda nekima jesu, to je neka druga tema, ali kada pričamo o karakteru Slobodana Miloševića, možemo da konstatujemo iz raznih izjava od njegovih telohranitelja i prijatelja da je bio gospodin u svakom smislu i da nije želeo previše fame oko svog obezbeđenja. Dakle, ovo je bio mali osvrt na Slobodana Miloševića i njegovo lično obezbeđenje.
Šta vi mislite? Kako je bio čuvan i šta mislite generalno o Slobi? Pišite dole u komentarima i obavezno lajkujte video, puno bi pomoglo. A ako vas zanima, na primjer, kako su čuvali Tita ili kako izgleda Putinovo obezbeđenje, sve te klipove možete pronaći kod mene na kanalu ili ispod u opisu ovog videa. Pretplatite se ako ste novi jer spremam još ovakvih i sličnih videa. Do nekog sljedećeg slušanja, pozdrav!